Tema je i povodom član predsjedništva. I zbog toga Crna Gora, odnosno crnogorska vlada i pa naša partija, ulazak u NATO Crne Gore smatra ključnim aspektom svoje bezbjednosti. A bezbjednost je uslov svega u životu. Bezbjednost i sigurnost su uslov za napredak porodice, a bezbjednost i sigurnost u širem smislu su uslov za napredak i razvoj jedne države. Nema prosperiteta i nema sreće ako se čovjek kao pojedinac ne osjeća sigurnim, a ekonomskog prosperiteta i razvoja nema ako država ne garantuje bezbjednost onima koji stvaraju vrijednost u njoj, bilo da se radi o pojedincu ili da se radi o kolektivu, odnosno o preduzeću. U kontekstu toga, i kada je u pitanju Crna Gora i sve države regiona, opredeljenje je i čvrsto uvjerenje da je NATO najbolji garant dugoročne stabilnosti svake zemlje u regionu, a i regiona u cjelini. Slovenija, Hrvatska i Albanija su već u NATO-u. Mi očekujemo poziv za članstvo u septembru. Bosna je također u procesu pristupanja NATO-u. Makedonija daleko odmakla, ima problem sa svojim imenom, inače bi taj poziv već dobila davno, a Srbija je također u posebnom aranžmanu sa NATO-om, iako u ovom trenutku, da kažemo, promoviše taj svoj princip takozvane neutralnosti. Znači, članstvo u NATO je ključni interes građana i najvažniji prioritet spoljne politike Crne Gore, kao što sam rekao. Mi smo taj svoj interes već ustanovili u deklaraciji o nezavisnosti od 3. juna 2006. godine i tada jasno izrazili posvećenost euroatlantskim integracijama kao jednom od najvažnijih nacionalnih prioriteta. Znači, ovo nije nova tema za nas. Mi smo se na ovu temu već opredijelili 2006. godine i to na jednom od najznačajnijih mjesta u svakoj državi, a to je parlament koji predstavlja dom, odnosno volju naroda. Ovoj generaciji građana Crne Gore istorija je dala šansu da obnovi državu i to smo uradili na uspješan način na zadovoljstvo svih nas i generacija koja dolaze, ali smo time i preuzeli obavezu da te vrijednosti koje donosi samostalna država očuvamo na duži period, odnosno trajno. A mi mislimo da je NATO jedan od mehanizama očuvanja te bezbjednosti i svega onoga što smo osvojili na referendumu 2006. godine. Međutim, uprkos ovim činjenicama i našim ocjenama o prednostima koje donosi članstvo, u javnosti još postoje ozbiljne dileme da li je to najbolji izbor za Crnu Goru, pa i ta istraživanja koja se permanentno sprovode pokazuju da nisu dovoljna i da za one koji treba da donesu odluku nisu na onom nivou koji bi bio prihvatljiv ili poželjan. Ne zbog toga što je bitno da li imate 40 ili 45%, nego zbog toga što u NATO ulazite sa svojim punim kapacitetom, sa svojim suverenitetom, a taj suverenitet u izvornom smislu predstavljaju i građani. Znači, NATO kao zajednicu vojno-političku ne interesuje samo opredeljenje vlade, nego interes građana. Građana, i to velikog broja građana, jer država ulazi u NATO, a ne ulaze političke elite i vlada. I zbog toga smo mi kao najodgovornija partija, partija koja daje ključne odgovore ili je davala ključne odgovore u istoriji na najvažnija pitanja od nacionalnog interesa, smo pokrenuli ovu kampanju na ovakav način kako je to govorio Miško i ja to neću ponavljati. U konačnom mislim da će Demokratska partija socijalista ovom također istorijskom izazovu odgovoriti na valjan način kao što je to i radilo do sada. Mi građanima treba da objasnimo da je NATO danas najbolja, najmoćnija, bezbjednosno odbrambena organizacija i savez u svijetu sa kapacitetima za kolektivnu odbranu od svih izazova. A danas izazova je mnogo više nego što ih je bilo nekada. Danas vi ste nekada imali rat kao osnovnu prijetnju nacionalnim interesima ili
državama pojedinačno. Danas te prijetnje u tom smislu više nisu tako prisutne, ali nisu ni tako jasne. Danas savremeno čovečanstvo u državama pa i pojedincima ti izazovi dolaze iznenada i veoma su nepredvidljivi. A veoma teško pogađaju države i njene vitalne i njihove vitalne interese. Danas imate terorizam i organizovani kriminal koji sa svojim djelovanjem u Južnoj Americi razarajuće djeluje na Evropu ili na svaku državu pojedinačno u Evropi. Danas imate do neslučajnih razmjera razvijen jednu novu vrstu savremeno bezbjednosnog izazova ili prijetnje kao što je cyber kriminal, za koji ne mogu dati odgovor, na koji ne mogu dati odgovor ni najrazvijenije zemlje svijeta pojedinačno. Niti Sjedinjene Američke Države, niti Francuska, niti Njemačka. Jedino NATO razvija svoje kapacitete u stručnom, ekspertskom smislu, u znanjima, kao i u opremi koja ima mogućnost da se suprotstavi cyber kriminalu, jer taj kriminal napada najvitalnije resurse jedne države. Energetika, telekomunikacione mreže, finansijski sistemi i vi ne znate ne znate da vam prijetnja prijeti, ali osvanete sa ozbiljnim posledicama po interese države. I zbog toga je NATO veoma, veoma dobar saveznik i zbog toga mi želimo da te vrijednosti crpimo od NATO-a. Imate i druge izazove koje također ne možete da predvidite ili barem mislite da oni nemaju posledice po vašu državu. A to su, na primjer, posledice djelovanja nedemokratskih režima koji izazivaju krize u svojim državama ili u čitavim regionima, kao što imamo na Bliskom istoku ili u nekim afričkim zemljama ili ovo sada što imamo u Ukrajini. Te krize izazvane djelovanjem nedemokratskim režimima pogađaju čitav kontinent i pogađaju države pojedinačno. Ja sam u jednoj emisiji povodom NATO-a, kada sam imao polemiku s gospodinom Bulatovićem, rekao da ono što se dešava u Somaliji kroz terorističke aktivnosti ili nacionalni i vjerski rat koji se odvija u Siriji pogađa Crnu Goru. A onda su tamo ovi naši dušebrižnici izlačili to u monitoru nekim medijima kao interesantnu i čudnu formulaciju. Zbog toga što ne znaju i ne razumiju. Jer svako dešavanje tamo pokreće ozbiljan talas migracija. Ljudi bježe sa kriznih područja i idu u ona područja gdje mogu očekivati mir trajno ili privremeno. I mi smo u odnosu na preprošlu godinu, kada smo imali svega 200-300 azilanata u Crnoj Gori, ovih dana ih imamo preko 3000. A to nije samo prisustvo fizičko, nego to je budžetsko, finansijsko opterećenje, to prisustvo utiče na neke naše socijalne i druge aspekte kulturološke, a istovremeno nas stvara probleme i na planu sigurnosti, jer to su ljudi koji žele da prežive, a preživjeti ne mogu, jer legalnom i normalnom djelatnošću ne mogu da se bave, ulaze u kriminal i prave probleme državi. Eto, vidite kako vam dešavanje u Siriji ili Somaliji, na primjer, mogu napraviti probleme u Crnoj Gori daleko izvan naših granica, a mi toga nijesmo svjesni. NATO je organizacija koja je nastala 1949. godine kao odgovor na svjetska dešavanja, ozbiljna svjetska dešavanja i krize, jer su tada evropske zemlje, jer je tada Evropska unija koja je nastala iz one organizacije za ugalj i čelik, razumjela da ne može unapređivati svoju ekonomiju ako nema spoljnu sigurnost i odlučila se da formiraju NATO savez sa Sjedinjenim Američkim Državama, takozvanim Vašingtonskim ugovorom. Danas taj savez i tu vojnu i političku alijansu čine najnaprednije i najbogatije države svijeta, koje broje više od 900 miliona ljudi. Te države su povezane zajedničkim vrijednostima, interesima i potrebom da rešavaju također zajedničke probleme. Članstvo u NATO omogućava Crnoj Gori da u takvom društvu ima svoj glas, ali da ostvari ekonomsku, vojnu i bezbjednosnu korist. Na ovoj tezi ću komentarisati jednu dilemu koja se vrlo često postavlja kao, da kažemo, kao problem vezano za naš put ka NATO. Da li Crna Gora članstvom u NATO-u gubi svoj suverenitet? I da li ona kroz NATO može uticati na ono što su njeni interesi,
nacionalni i širi regionalni i globalni, ili će biti samo neko ko će se povinovati odlukama jačih u tom savezu. Želim da vam kažem da svaka država koja je ušla u NATO potpuno ulazi sa svojim punim suverenitetom. Ni u jednom segmentu, ni u jednom detalju ona svoj suverenitet ne gubi. Čak male zemlje kao što je Crna Gora pojačava ili snaže svoj suverenitet. Zamislite sutra kada postanemo članice NATO-a da se o nekom važnom strategijskom globalnom pitanju raspravlja za stolom gdje sjede najmoćnije zemlje svijeta, ekonomski, politički i vojne, sjedi i Crna Gora i slobodno saopštava svoj stav i slobodno promoviše svoje interese. Njen glas je u tom trenutku jednako važan kao i glas ovih velikih. A ako se odluka donese u specifičnim okolnostima i mimo volje Crne Gore, odnosno da Crna Gora ne prihvati da učestvuje u realizaciji tih odluka za koje se donose, to nema nikakve posljedice za Crnu Goru. Znači, vi samostalno odlučujete da li ćete u nekom procesu, odnosno u nekoj misiji, bilo vojnoj, bilo mirovnoj, da učestvujete. Znači, potpuna suverenost. I ta suverenost te snaži, jer crpite vrijednosti iz jednog velikog sistema koji, kao što sam rekao, nisu samo vojni, nego su politički, pa i civilni, odnosno demokratski. A o tome ćemo nešto kasnije. Da li mi gubimo suverenitet ulaskom u Evropsku uniju? Gubimo. I to značajno gubimo svoj suverenitet. A vidite da je podrška građana članstvu u Evropskoj uniji daleko iznad podrške NATO-u. Znači, ulaskom u Evropsku uniju vi dio svog suvereniteta prenosite na Evropsku uniju, odnosno njene institucije. Na komisiju kao vladu Evropske unije, na Evropski parlament, na ministarstva njihova, na određene politike, odgovornost za određene politike prebacujete, odnosno predajete u nadležnost Evropskoj uniji. I kada je u pitanju poljoprivreda, i ekologija, i saobraćaj, i neke druge oblasti koje su dio zajedničke politike Evropske unije u cjelini. I želim da vam kažem da ne, da mi taj suverenitet ne gubimo samo kada uđemo u Evropsku uniju. Naš suverenitet je u procesu pristupanja Evropskoj uniji u nekoj mjeri predat u ruke Evropske unije i njenih tijela. Ja sam svakoga dana u prilici da prihvatam neke njihove zahtjeve, iako se možda i kao pravnik i kao političar sa tim zahtjevima ne slažem. Ali moram da ih prihvatim, ne zahtjeve, mi to zovemo standardi. Ali moramo da ih prihvatimo, jer mi idemo tamo gdje ti standardi važe. Iako vrlo često ti standardi nisu objektivizirani na naše uslove, barem u ovom trenutku, razvoja, ekonomskog, civilizacijskog ili svakog drugog. Ali morate li ih prihvatiti. Mi smo prihvatili Sudski savjet 5-5, a imamo ustavno određenje kao samostalna grana vlasti, da je sudstvo samostalna grana vlasti i logično je bilo da u Sudskom savjetu imate većinu sudija. Mi ih nemamo, imamo 5 sudija, 5 laika, odnosno iz javnosti. Čak ni predsjednik Sudskog savjeta ne može biti iz reda sudija, nego iz reda laika, ima svoj zlatni glas u slučaju da je glasanje izjednačeno. I mi smo to morali prihvatiti, iako to čak nije ni u skladu sa Ustavom. Čak nije u skladu sa ustavnim podjelom principa podjele vlasti. Ali oni kažu, vi hoćete kod nas, mi u vaše sudstvo ne vjerujemo do kraja, vi ga hvalite, mi se dobro, a mi ne vjerujemo, mi hoćemo da vaše sudstvo na ovaj način protresemo sve dok dođete u Evropsku uniju. Kada budete u Evropskoj uniji, mi ćemo onda vama vjerovati da se drugačije organizujete unutra. Znači, mi riječ u ovoj fazi, kada je u pitanju Evropska unija, nemamo puni suverenitet, a kada je u pitanju NATO, mi ga ne gubimo ni u jednoj fazi. Članstvom u NATO u Crna Gora bi potvrdila imidž stabilne i bezbjednosne destinacije za investitore i time stekla brojne ekonomske koristi koje bi doprinjele povećanju i održavanju dinamičnog ekonomskog rasta. Crna Gora bi se pridružila zemljama koje imaju epitet stabilne i bezbjedne ekonomije i u kojima ne postoji rizik za ulaganja. Vi vidite da mi već sada u ovoj fazi pristupanja Evropskoj uniji i NATO imamo imidž destinacije koja je stabilna i ovdje dolaze veoma kredibilni investitori. Vidite šta se desilo sa dolaskom banka u Tivat ili već naslučujemo šta će se desiti sa završetkom rezorta Kumbora koji već više nije u ovoj fazi na danas 500 miliona eura
nego na zadnjoj sednici vlade smo čuli da će ta investicija izgleda izaći na 700 miliona eura sa onim svim benefitima koji stiču zapošljavanja i ekonomije u cjelini. E, kada imate takav imidž, onda takvi investitori dolaze. Taj resort ne postoji u Evropi. Ne postoji u Evropi. Postoji u nekim drugim destinacijama, snažnim turističkim destinacijama i ekonomijama, kao što je Singapur, kao što su Maldivi, kao što je Dubaj, ali mi ćemo ga imati u Crnoj Gori. I vidjeli ste na ovim slikama kako to izgleda. To nije su igre na kompjuteru, jer sam imao prilike da vidim te hotele. To je zaista nešto što će Crnu Goru učiniti prestižnom turističkom destinacijom i dovesti ozbiljne ljude i ozbiljan kapital u Crnu Goru. Države koje su poslednje pristupile NATO-u bilježe rast investicija zbog porasta interesovanja investitora da ulažu u napredne i politički stabilne ekonomije. Naprimjer, Češka i Poljska su nakon 1999. godine, kada su ušle u NATO, ostvarile udvostručeni broj stranih direktnih investicija. Slovačka za svega 4 godine od ulaska u NATO je povećala ekonomski rast za 5%, čime se svrstala u najdinamičnije ekonomije centralne Evrope, dok je Mađarska nakon učlanjenja doživjela bum takozvanih novih investicija. Mogu da vam kažem, na primjer, da Poljska u uslovima svjetske globalne ekonomske krize nije osjetila tu krizu, nego je čak imala rast svog GDP-a. Članstvo u NATO u Crnoj Gori bi donijelo i mnogobrojne dugoročne ekonomske efekte, i to u vidu poboljšanja kreditnog rejtinga, stabilnosti za investiranje, povećanja agregatne tražnje, rast GDP-a o kojima sam već govorio i razvoj crnogorske privrede u cjelini i uopšte. S druge strane, modernizacija vojske Crne Gore je naša potreba, a iskustvo novih zemalja članica pokazuje da vojno osavremenjavanje kroz NATO košta neuporedivo manje nego da se to čini samostalno. I ovdje se dolazi do onog pitanja koje se često čuju u javnosti, da li je to skupo za Crnu Goru ili je to jeftinije za Crnu Goru. Standard je da zemlje članice NATO-a izdvajaju do 2% iz svog društvenog GDP-a za potrebe svoje vojske, odnosno za potrebe NATO-a. Mi smo u 2011. imali nešto oko 59 miliona, to je negdje na 1,8. Nismo dostigli taj nivo od 2%. Znači, mi već u ovoj fazi imamo tu vrstu izdvajanja, a ulaskom u NATO nema potrebe da ta izdvajanja uvećavamo. Čak se može desiti da ta izdvajanja i budu manja, jer ćemo povlačiti dio potencijala iz NATO-a kao kolektivnog sistema, a dobijati nevjerovatne benefite. Zamislite kako bi izgledalo naših 200 i nešto vojnika, koje je u 8 rotacija bilo u Afganistanu, kakva bi ta osposobljenost vojna i stručna bila da nisu bili u Afganistanu u okviru NATO-a. Mi danas imamo 200 i nešto vojnika koji su prošli prethodne obuke po NATO standardima, učestvuju u zajedničkim misijama sa NATO-om. Mi danas imamo 240 vojnika koji bi mogli zamijeniti i 2000 onih koji su bili ovdje, a prije ovoga procesa. Znači, mi dobijamo kvalitet. Dobijamo kvalitet i dobijamo standard. Ne moramo da ulažemo skupa borbena sredstva, ne moramo da ulažemo, da kažemo, taj sistem, totalni sistem razvoja odbrane koji podrazumije avijaciju, mornaricu, tenkovske jedinice, kopnene snage, opremu koja obezbeđuje i kontroliše vazdušni prostor i tako dalje. Sve ćemo to crpjeti iz NATO-a, a mi ćemo imati ono što nam je potrebno, oko čega smo se opredijelili, a to je ovaj nivo, od prilike između 1800 do 2000 vojnika. U današnjem svijetu globalnih prijetnji, o tome sam nešto govorio na početku, čak i velike zemlje ne mogu same riješiti probleme terorizma, ilegalne trgovine drogom ili druge slične prijetnje. Male zemlje obično nemaju dovoljno novca da pokriju svoje aspekte bezbjednosti. Dijeliti troškove putem kolektivne odbrane je mnogo jeftinije nego graditi samostalni odbrambeni sistem, o tome sam već govorio. Integracija pomaže našoj zemlji da napravi modernu, efikasnu i interoperabilnu vojsku, mnogo brže koristeći onaj sistem, znam kako, know-how, metod pomoći savjete zemalja članica. Nakon učlanjenja u NATO, naša vojska će dobiti moderno obrazovanje i obuku, kao i pristup najmodernijim tehnologijama. Za male zemlje poput Crne Gore, ponavljam, računica je jasna. Najviše bezbjednosti za najmanje novca dobija se upravo ulaskom Crne Gore u ovaj vojno-politički savez.
Vrijedno savezništva očitava se u podršci koju NATO pruža vladavini prava i koordinisanu pomoć u borbi protiv prekograničnog kriminala. Takva podrška borbi protiv kriminala i korupcije daje direktnu korist kvalitetu života građana. Ovdje se vraćamo na ono pitanje da li je NATO isključivo vojno, odbrambena ili je i politička organizacija. Mi ispunjavamo nekoliko uslova, nekoliko, da kažemo, pozicija za NATO, ima ih 8 ili 9, ali smo sada sveli to na četiri ključne. Prvi uslov je politički kriterijumi koji podrazumijevaju vladavinu prava, borbu protiv kriminala i korupcije, poštovanje i unapređenje, odnosno zaštitu ljudskih prava. To je ono što radimo i protiv sa Evropskom unijom. To je ono što je interes naše države. Znači, NATO baštini najveće vrijednosti demokratije koje su uspostavljene u univerzalnim principima, odnosno dokumentima Ujedinjenih nacija. To govori o tome da NATO nije samo vojna, nego i politička organizacija. I mi nećemo dobiti poziv za članstvo ako oni ne budu uvjereni da smo mi na pitanju vladavine prava, koje podrazumijavaju nezavisno, odgovorno i efikasno pravosuđe, u kojoj svak mora, koje mora obezbijediti sigurnost svakog građana, svako njegovo pravo na jednaki način, bez razlike u materijalnom statusu, političkoj pripadnosti ili nekom sličnom statusu. Istovremeno da kriminal i korupcija nemaju onaj nivo prisustva koji ugrožava institucije, jer kao što znamo, kriminal povezan sa institucijama uništava državu i njene vitalne vrijednosti. Znači, oni i to posmatraju. Mi smo sada dobili upozorenje, diskretno upozorenje, šta se to dešava sa posljednjim slučajima napada na medije, podmetanje eksplozivnih naprava, paljenje vozila i tako dalje. Ne sekiraju se oni mnogo, je li to neki novinar tu po imenu i prezimenu napadnut, nego u odnosu na principi i na vrijednosti koje jedna država mora da obezbijedi. S jedne strane. S druge strane, ako se desi incident, a dešava se svuda, ne samo u Crnoj Gori, negdje više nego kod nas, oni žele da vide institucije koje su spremne da daju odgovor na to. Prema tome, ako mi brzo ili u prihvatljivim rokovima otkrijemo počinioce, oni će reći da, incident je bio, ali je država imala odgovoran, imala jasan odgovor preko sposobnih institucija. I oni su zemlja koja ispunjava kriterijume vladavine prava, odnosno pravne sigurnosti kao uslov za demokratiju i slobode. Ovdje je još jedan važan aspekt NATO-a koji govori o tome da oni nisu samo vojna alijansa. NATO je, rekao bih, do visokog nivoa razvio svoju sposobnost da djeluje u slučajima prirodnih katastrofa. Prirodne katastrofe kao što su zemljotresi, poplave, požari, to su katastrofe koje se ne mogu ograničiti u okviru jedne države ili u okviru granica, nego djeluju razarajuće tamo gdje se pojave i vrlo često same države nisu u stanju da tim prirodnim katastrofama odgovore, a NATO je razvio tu svoju mogućnost ukupnim potencijalima koje ima. Pa je posljedica uragana u Sjedinjenim Američkim Državama nisu sanirale samo snage i potencijali civilnih Sjedinjenih Američkih Država, nego NATO-a u cjelini. Zemljotres u Indoneziji, posljednji zemljotres u Indoneziji je sanirao također NATO potencijal. Sjećate se poplava u Ukrajini, također NATO. I na kraju mi imali smo tu situaciju sa snijegom kao vremenskom nepogodom koja je pogodila Crnu Goru i ozbiljno ugrozila našu ekonomiju, pa čak i dovodila u pitanje živote. Vidjeli ste da je samo jedan poziv njihove centrali u Evropi bio dovoljan da se upute njihove ovdje tehničke snage, tehnički potencijali. Sjedinjene Američke Države su dale 2 helikoptera. Mislim da je Italija dala dio svojih potencijala, Slovačka, Rumunija i učestvovali su u saniranju tih posljedica, a nismo članice NATO-a. Sutra, ne daje Bože, kada bi bile članice NATO-a, imali neku takvu nedaću, tim pitanjem bi se bavio njihov centar koji ima razvijene sposobnosti i opremu da te stvari rešava, jer svaki problem jedne zemlje članice NATO-a po Vašingtonskoj deklaraciji je problem svake zemlje NATO-a u cijelini. Jer NATO funkcioniše na principu konsenzusa i solidarnosti koji je ustanovljen ključnim dokumentom o osnivanju NATO-a. Da preskočim ovih dosta teza, da vas ne davim, da više vam ostavim vremena. Da li
Da li je neutralnost nešto što je opcija koju treba zagovarati? Vidite da ima dosta i veoma ozbiljnih ljudi koji kažu, posebno političkih struktura, koji kažu neutralnost je nešto što treba Crnoj Gori. NATO je nešto što Crnoj Gori ne treba. Šta znači neutralnost? Pođite, postavite to pitanje nevezano za ovu temu. Neka svako od vas postavi sebi to pitanje. Šta znači neutralnost danas u svojoj porodici? Znači da vas je briga za svoju porodicu. Znači, šta znači neutralnost za vašu opštinu ovdje? Da li vaša opština ima sve aspekte za siguran život? Da li ima dovoljno struje? Da li ima vodu? Da li ima dovoljno mjesta za zapošljavanje? Tako dalje. Ako vas to ne interesuje, onda iako ste neutralni u odnosu na to, onda vas ne interesuje razvoj same opštine. Ako ste neutralni prema svojoj porodici, ako ste neutralni prema svojoj opštini, onda ste neutralni prema svojoj državi. Onda niste sposobni da učestvujete u očuvanju onoga što imate, niti da stvarate pretpostavke za neku novu vrijednost. Ja tako tumačim neutralnost, niko mi to nije napisao, nigdje je pročitao nijesam, ali ja tako tumačim. Ja da budem grub ovdje prema vama, kad mi neko kaže ja sam neutralan, onda mu ja kažem onda si ni za što. Jer danas u savremenom svijetu, kada se stvari mijenjaju finskom brzinom, kada se progres dešava finskom brzinom, kada se problemi, da kažemo, dešavaju finskom brzinom, biti neutralan znači predati se, biti daleko od onoga što je razvoj i prosperitet, a istovremeno predati se onome što su problemi. Zbog toga ja mislim da pitanje neutralnosti je u stvari politička manipulacija onih koji ne žele napredak i dobro Crnoj Gori. I još jedno pitanje koje također ostavlja, da kažemo, dosta prostora za spravu, za dijalog, da li Crna Gora treba da prenapregne te okolnosti i da ide ovim svojim putem ili treba da ima određenu, da kažemo, rezervu, distancu ili zastoj u odnosu na ono što se dešavalo u neposrednoj prošlosti, a to je bilo 99. godina kada se desilo bombardovanje i kada je Crna Gora bila zahvaćena intervencijom NATO-a i kada se, nažalost, u Crnoj Gori desile ljudske žrtve. Ako bi išli tom logikom, onda danas niko ni sa kim ne bi sarađivao, danas ne bi bilo partnerstva, danas ne bi bilo ekonomskog razvoja, svi bi bili zatvoreni u svoje granice, danas bi Njemačka i Francuska bile neprijatelji kao što su bili neprijatelji u prošlosti, danas bi Njemačka i Rusija bila u hladnom ratovskom odnosu kao što su nekada bile, a veoma dobro sarađuju, njihove ekonomije su veoma povezane. Sjedinjene Američke Države ne bi razgovarale sa Kinom, nego bi se gađali raketama, nuklearnim raketama, ili sa Japanom i tako dalje. Prema tome, sva ta pitanja treba staviti u kontekst događaja i okolnosti koje je to vrijeme bilježilo. A šta je obilježilo na Balkanu, kako je to vrijeme izgledalo kada se desila NATO intervencija? Desio se raspad bivše Jugoslavije zbog nacionalističkih, da kažem, aspiracija. Nažalost, šta je taj raspad donio Balkanu i svim državama u regionu, osim Crnoj Gori, na sreću, jer Crna Gora je imala pametnu i odgovornu vlast. Donijela je ogromne ljudske žrtve, rat koji je bio građanski, rat koji je bio vjerski, rat koji je bio međudržavni i naravno uništenje najvitalnijih resursa i vrijednosti koje su te države imale. Svijet je pokušao da ta pitanja riješi mirovnim putem i pregovorima. Znate koliko ih je bilo i koliko je posrednika iz međunarodne zajednice učestvovalo do Rambujea da se stvar dogovori mirnim putem, da se države raziđu ili da žive samostalno ili da žive u nekoj vrsti konfederacije i nije se uspjelo, znači mirovni pregovori nisu dali rezultate, a razaranja i stradanja su se nastavila. I međunarodna zajednica je pozvala pomoć NATO. NATO je intervenisao, ali želim da vam kažem da je Crna Gora uradila sve da NATO ne interveniše. Znam, lično znam jer sam tada radio u sektoru bezbjednosti i negdje je bio neka logistika toj vrsti komunikacije, da je predsjednik Đukanović
lično razgovarao jedne noći sa predsjednikom Francuske Širakom da NATO savez ne bombarduje i da zaobiđe i Srbiju i Crnu Goru. Ali nije bilo mogućnosti da se ta odluka povuče, jer Srbija nije željela da povuče korak nazad. Znate da je krenula i u vojnu operaciju na Kosovu, koja je pokrenula preko 60.000 izbjeglica, od toga najveći dio je u jednom trenutku došao i u Crnu Goru. Na sreću, ta intervencija je u značajnoj mjeri ublažila posljedice napada na Crnu Goru, ali smo u tom graničnom području u Murinama, kada su gađali tu, da kažemo, po njima infrastrukturnu komunikaciju, taj most, promašili i došlo je do stradanja djece i to je zaista velika trauma za Crnu Goru i za sve nas. Mi to ne možemo zaboraviti i ne smijemo ignorisati. Ali da se vratim, u tom trenutku Balkan je bio mjesto u kojem nije bilo smisla za život, u kojem nije bilo perspektive ni za koga, u kojem ste samo gledali kada ćete poginuti i kada ćete završiti na ulici. Šta je danas Balkan posle intervencije NATO? Danas je Balkan, o njemu sam nešto pričao. Hrvatska u Evropskoj uniji, u NATO, Srbija, vidite u kakvoj je sada fazi pridruživanja Evropskoj uniji, zemlja sa kojom se sada diče kao zemljom koja osvaja demokratiju i sposobna je da sa Prištinom bude, odnosno njihovim liderima, za istim stolom. Crna Gora je u ovoj fazi pridruživanja NATO i Evropskoj uniji. Albanija je već u NATO, a kažu da će u junu otvoriti pregovore sa Evropskom unijom. Za Makedoniju sam već rekao, znači puna perspektiva. Evropska, euroatlantska i mi sarađujemo između sebe, putujemo, ekonomije funkcionišu, znači puna perspektiva. Da tada nije bilo te intervencije na takav način, pitanje je kako bi danas Balkan izgledao i kako bi uopšte bila naša perspektiva. Želim da kažem da svako loše iskustvo treba staviti u kontekst trenutka kada se dešavao, ali to je već daleko iza nas. Mi treba da gledamo u budućnost, ono što je interes generacija koje dolaze, a ovo o čemu pričam kroz NATO je, mislim, interes države i generacija koje dolaze i mislim da treba to da podržimo. Hvala vam na pažnju.